Dobar dan, poštovani gledaoci. 13. januar u Srbiji protiče uz uglavnom sunčano vreme. U jugozapadnim, južnim i centralnim predelima bilo je magle, a u proteklom satu najtoplije je bilo u Negotinu, gde je izmereno 11 stepeni. Pretežno sunčano danas u našoj zemlji, temperature ostaju iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine, danas do 13 stepeni. I za doček Srpske nove godine biće suvo s temperaturom od minus 2 do 4 stepena. U proteklom satu u glavnom gradu je izmereno 10 stepeni. Relativna vlažnost vazduha je 45%, a vazdušni pritisak je 1005 milibara. Tiho je, bez vetra, pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura u Beogradu danas 13 stepeni. Pretežno sunčano i u ostalim gradovima Srbije. U Novom Sadu najviša dnevna temperatura 10 stepeni, Kragujevcu 11, u Nišu također 1, a jugozapadu Australije besne šumski požari. Poštovani gledalci, bio je to vremenski izveštaj. Ostanite uz programe Radio Televizije Srbije. Prijatan dan.